Ja sam Marija Cafuk, čuvarica sjemena sorte varaždinskog zelja, po čemu je varaždinsko zelje najbolje zelje na svijetu, zato jer ima plosnatu glavicu, čvrstu plosnatu glavicu, svjetlo-zelene boje i ta plosnatost im daje velike listove što naše domaćice vole za pravljenje sarme. Naše vidovečko područje je značajno po proizvodnji varaždinskog zelja, naše varaždinsko zelje u bivšoj Jugoslaviji bilo je prisutno sve posvuda, tako i dan danas po cijeloj Europskoj uniji kad smo dobili oznaku izvornosti, što je jedna od najvećih oznaka koje jedan proizvod može dobiti u Europskoj uniji, i to nam znači da naš proizvod je daleko traženiji sa tom markicom nego prijašnjih godina kad nismo imali to. Proces kiseljenja varaždinskog zelja na mojem poljoprivrednom gospodarstvu je malte ne tradicija, onako kako su to nekad radile bake naše mame. Znači, zelje gazimo isto tako sa gumenim čizmama, jest da su kace malo veće, ali ih gazimo tako dugo dok dobijemo vodu, solimo, znači na ribano zelje stavlja se na količinu 2,5% soli. Znači, ako je 10 kila ribanog zelja, stavite 2,5% na 10 kila. Kad je kaca puna, onda stavljate krpu ili mi stavljamo najlon, stavljate daske i opteretite ga. Nakon 14 dana operete, maknete vodu zmazanu proć i opet ostavite da još jedno 7 dana tako stoji. Znači, poslije toga zelje je kiselo i baš je onako pravo domaće.